Pa dobro, mislim da treba ponoviti neke stvari, da se radi o finalu, dvije evroligaške ekipe. Ono što treba također ponoviti, da smo i mi i Cedevita izašli iz jako teških serija u jednom veoma napornom tempu igranja utakmica. Cedevita svoj kvalitet i čvrstinu, za koju smo znali da je takva, je i pokazala oba meča koja smo odigrali pred našim navijačima. Mi smo uspjeli da slavimo u seriji i povedemo sa 2-0, odbranimo domaći teren. Serija ide u Zagreb, oni su pokazali da iz tih situacija mogu da izađu, čak i da kažem, način igranja napore takav da su u toj seriji protiv Budućnosti na jako kvalitetan način u ta tri meča izgledali, posebno u tom prvom nakon serije, gdje su velikom razlikom savladali odličnu Budućnost. Znamo da nas očekuje čvrsta igra, da nas očekuje motivisan protivnik. Oni žele titulu, mi želimo titulu, znamo da treba da igramo skoncentrisano 40 minuta, da odgovorimo na ono što oni objektivno imaju. Jedna veoma kvalitetna, iskusna ekipa, atletski spremna da igra u ovom ritmu. Na čvrstinu moramo da odgovorimo čvrstom igrom i da odigramo što je bolje moguće taj prvi meč. Odmah, rekli ste i žestok tempo će biti, a Crvena Zvezda je najviše su igrali i Boban Marjanović i Luka Mitrović zbog odsustva Cirbisa. Kako je Mike, kako je Stefan Jović, kako je ekipa? Pa, Mike je u procesu oporavka, sad idemo od dana do dana, vidjet ćemo da će on biti spreman za taj sljedeći meč. U ovom trenutku sigurno jako je teško to konstatovati, a da se ne bi bavili prognozama. Stefan je bolje, naravno da je iscrpljen zbog toga što je bilo u toku dana tog prvog meča. Nadam se da će i kod njega situacija biti bolja. Imali smo i Lazića kome je pukla bubna opna u tom prvom meču, ali nismo ovaj, to saopštili. On je pod prima antibiotike i sigurno da pod nekim opet opterećenjem će igrati. Ostali su zdravi, ta rotacija je bila takva kakva jeste i uspjeli smo da pronađemo rješenja u odsustvu Majka da bi slavili. Nedostatak Majka uslovio je opterećenje pojedinih igrača veće nego što je to bilo realno, a posebno u ovakvim serijama i bitno. Međutim, ako budemo morali da igramo bez njega i bez bilo kojeg drugog igrača, mi ćemo to da uradimo i pokušati da igramo dobro protiv Cedevite. Znamo da nas čeka velika borba i želimo da izađemo na parket u Zagrebu spremni da damo sve od sebe da savladamo Cedevitu. Moram vas pitam, navijači Crvene Zvezde ovo iščekuju bukvalno 17 godina. Koliko je teško sad negdje smiriti tenziju, negdje videli smo vas da želite da bude sve negdje kako treba do osvajanja titule, ukoliko do nje dođe. Kako negdje i među igračima to da spusti tenziju? Pa dobro, trudimo se maksimalno, to ne radimo samo sad, nego je to praktično čitave godine, da ekipa bude mirna i spremna da igra najbolje utakmice. Imali smo puno iskušenja ove sezone, do sada smo izašli sa svime na kraju u pozitivnom smislu, tako da naravno da smo svjesni svih činjenica,
i moramo na parketu da pokažemo kvalitet i u tom segmentu i da do kraja finala uspijemo da napravimo tu još jednu pobjedu, bez obzira u kojem to meču bude. Koliko bi vama značilo za kraj to? Razmišljate vi, intimno, kao trener o tituli? Pa dobro, mislim da je to onako dosta jasno, nema sad tu šta da se posebno apostrofira. Fokusirani smo na ono što je sad u našem timu prisutno što se tiče ovih povreda i ostalih stvari, pripreme za sljedeći meč, to je ono na čemu se trenutno bazira stvari, pa onda analiza nakon završetka finalne serije. U svakom slučaju, svi smo zajedno izuzetno motivisani da sve bude dobro.